Svetoga Evanđelja po Jovanu. Slava tebi, Gospode, slava tebi. Pazimo. Na šest dana pre Pashe dođe Isus u Vitaniju, gde beše Lazar koji umre, koga on podiže iz mrtvih. Onde mu pak zgotoviše večeru i Marta služaše, a Lazar beše jedan od onih što jeđahu s njim za trpezom. A Marija, uzevši litru pravoga nardova skupocenoga mirisa, pomaza noge Isusove i obrisa svojom kosom noge njegove, i kuća se napuni mirisa od mira. I onda reče jedan od učenika njegovih, Juda Simonov Iskariotski, koji ga nameravaše izdati: zašto se ovo miro ne prodade za 300 dinara i ne dade siromasima? A ovo ne reče što mu beše stalo do siromaha, nego što beše lopov, imaše kesu i uzimaše što se metaše u nju. A Isus reče: ostavi je, ona je to sačuvala za dan mojega pogreba, jer siromahe svakda imate sa sobom, a mene nemate svakda. Doznade pak mnogi narod iz Judeje da je onda i dođoše ne samo rad Isusa, nego i da vide Lazara koga on podiže iz mrtvih. A prvo sveštenici se dogovoriše da i Lazara ubiju, jer mnogi od Judeja dolažahu zbog njega i verovahu u Isusa. Sutradan mnogi narod koji beše došao na praznik, čuvši da Isus dolazi u Jerusalim, uze grane od palmi, izađe mu u sretanje i klica: Hosana, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, car Izraile. A Isus, našavši magare, usede na njega, kao što je pisano: ne boj se, kćeri Sionova, evo car tvoj dolazi sedeći na magaretu. Ali ovo ne razumeše isprva učenici njegovi, nego kada se proslavi Isus, onda se setiše da je ovo beše pisano za njega i da mu ovo učiniše. A svedočaše narod koji beše s njim kada Lazara pozva iz groba i podiže ga iz mrtvih. Zbog toga mu iziđe narod u sretanje, jer čuda je on učinio, ovo znamenje. Mir ti, blagovestitelju. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braće i sestre, okupi smo se danas da molitveno proslavimo jedan od velikih gospodnjih praznika, praznik ulaska Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim. Vidjeli smo iz današnjeg evanđelja kako Hristos u najvećem smirenju na magaretu ulazi u grad Jerusalim. On ulazi na carska vrata jerusalimskih zidina i pred njega izlazi veliki broj stanovnika ovoga grada. Oni ga pozdravljaju mašući grančicama koje i mi osvećujemo u našim hramovima, kojim simbolišu krst i vaskrsenje. Njegov ulazak u Jerusalim mnoge je pokrenuo da veruju da je on Mesija i uzvikivaće mu Osana sinu Davidovom. Ova ista masa samo nekoliko dana kasnije uzvikivaće: raspni ga, raspni. Pitamo se kako je moguće da ljudi za tako kratko vreme promene svoje mišljenje. Od reči Osana do reči raspni ga, raspni, najbolji je dokaz koliko su ljudi slabi i skloni spoljašnjim društvenim uticajima
Zaštara je najbolji primjer ovo što se desilo na cveti. Bogoborni ljudi su mislili da će raspećen Hristovim prestati sve ono što je on govorio, činio, učio. Mislili su da će on biti samo jedan od mnogih propovednika, učitelja i filozofa čijom smrću se završava njegovo delo. Njima je bila sakrivena tajna ličnosti Hristove. On će tek svojim vaskrsenjem potvrditi da je ovoploćeni Bog i obećani Mesija koji je došao da spasi grešni rod ljudski. Sada kada pogledamo ovo naše vreme i uporedimo ga sa vremenom Hristovim, shvatit ćemo da se nije mnogo promenilo. I dalje su ljudi podeljeni za i protiv Hrista. Ta osnovna podela ljudi za i protiv Hrista je kao odvajanje jagnjadi od jaradi. Sveti oci kažu da je ulazak Hristov u Jerusalim ikona drugog dolaska Hristovog. Hristos ulazi u Jerusalim kao spasitelj, ali ulazi i kao sudija. Tako će biti kada bude i drugi put došao okružen anđelima Božijim. Tada će on biti koji će podeliti ljude u dve grupe. One sa desne strane koji su svojim životom, trudom i radom upodobili se sinovima i kćerima Božijim, a na drugoj strani će svakako biti oni koji su gonili crkvu Božiju, koji su imali zlobu u srcu svome, takvi će biti sa leve strane, odnosno daleko od Boga. Ovakvi ne samo da se nisu upodobili sinu Božijem, već su postali i demonoliki. Ovi neće naslediti carstvo nebesko, ne zato što ih Bog neće kod sebe, već upravo obrnuto, zato što svojim životom nisu stekli ljubav prema bližnjima i prema Bogu Spasitelju. Zato pokažimo se da smo za Hrista, dolazimo redovno na bogosluženja i sjedinjujemo se sa Hristom. Učestvujemo naredne nedelje na bogosluženjima koja nas ne samo podsjećaju šta je Hristos uradio za nas nekada u prošlosti, već da je to bitno za budući vek koji nas očekuje. Punoća praznika se jedino može imati učešćem na bogosluženju, u zajedničkoj molitvi, ne u neradu, lenčarenju, jedenju i svemu onome što nas asocira na reč praznik. Pred nama su veliki dani za nas hrišćane i praznik nad praznicima, a svojim učešćem na bogosluženjima pokažemo da smo Hristovi. Neka bi dao vaskrsli Gospod da izdržimo zajedno sa njim put njegovog stradanja i da dočekamo slavno vaskrsenje Gospodnje. Amin. Recimo svi, sve duše, svega onda svoga, recimo... Gospode, pomiluj! Gospode, sve držitelju Bože, Otaca naših, molimo ti se usliši, pomiluj! Gospode, pomiluj!